Posljednja utakmica prvog kola novoformirane lige za prvaka bila je ujedno i derbi ovog kola. Na stadionu Asim Ferhatović Hase Sarajevo je dočekalo Bijeljinski Radnik. Bio je to duel trećeplasiranog i četvrtog na tabeli nakon prvog dijela šampionata, te ujedno dvoboj druge najbolje domaće ekipe Sarajeva i trećeplasiranog najbolje gostujućeg tima Radnika. Oba tima su ovaj meč ušla bitno oslabljena, sa Sarajevo nije nastupilo 5, a za Radnik čak 6 prvotimaca, što je zbog manjeg broja igrača više pogodilo Bijeljince. Početak kao i snova za fudbalere domaćeg tima. U 28. sekundi Amer Bekić pogađa za 1-0. Asistent je Hebibović, a pokretač akcije bio je Haris Durević. Još se nije ni stišala radost domaćih navijača, a Radnik izjednačio. U 90. sekundi Ševko Okić, asistent Vasić. Stiče se ipak utisak da je Vasić bio u ofsajdu kod prijema lopte. I to nije bio kraj uzbuđenjima. U 3. minuti 100% šansa za Hebibovića. To brani Lučić. 6 minuta kasnije Balić pokušava glavom nakon kornera Durevića i slabe intervencije odbrane gostiju, no lopta odlazi preko gola. U 20. minuti opet je Hebibović bio u odličnoj šansi, ali je slabo šutirao nakon pasa Crnkića. Još jednom se istakao Lučić. U 2. minuti nadoknade prvog poluvremena centrira Durević, još jednom pokušava Hebibović, lopta završava u rukama Lučića, pa se na odmor otišlo pri rezultatu 1-1. Gdje je stao u prvom, Anel Hebibović, inače najbolji igrač mjeseca marta po izboru navijača Sarajeva, nastavio je u drugom poluvremenu. U 2. minuti tog perioda pokušaj njegov završava pored gola. Samo minut kasnije opet je Hebibović u centru pažnje. Ponovo prolazi pored Krsmanovića, centrira, a nakon gužve šut Crnkića blokira Zeljković. Poslije toga loptu je u korner ispucao Vasić. Ostalo je 1-1. To su bile najbolje prilike koje je stvorilo Sarajevo u drugom poluvremenu. Još par detalja vrijedi izdvojiti pred golom Mladena Lučića i Radnika. Jedna od njih je snažan udarac Durevića nakon ovog nešto dužeg napada. Međutim, to je Lučić odbio u korner. Nakon toga pokušao je i štoper domaćeg tima Novaković u gužvi u kaznenom prostoru, ali rezultata nije bilo. I konačno, Kosorić je pokušao sa centra igrališta da iznenadi protivničkog golmana Pavlovića, ali nije uspio. Ostalo je Sarajevo Radnik 1-1.